Hristos vaskrse. Jutro zlatno sunce budi grad, u srcima ljubav, svaki pogled mlad. Šarena se jaja smeju svud, radost tiho šapuće, on je tu. Deca trče, nose dar u dlan, zec u travi skriva mali san. Zvona zvone, nebo peva s njim, Vaskrs dođe, Svet je opet čist. Hristos vaskrse, radost nek se čuje, nek ljubav večna srca obasjuje. Jaja šarena, osmeh svaki zna, Život pobedi, svetlost pobedi mrak. Huc, huc, jaje šareno, ko je jači? veselo. Hristos vaskrse, nek zvona zvone, neka sreća kroz sve domove tone. Sa neba mir, u duši sjaj. Vaskrs donosi Večni zagrljaj.